Sa mesec dana kašnjenja od 16. maja aktivan je sistem protivgradne zaštite. U okviru prvog takmičarskog dana 54. muzičkog festivala Dece Vojvodine u nedelju je u sali osnovne škole Čaki Lajoš nastupilo po 10 dečijih horova i orkestara, kojima je ukupno podeljeno 11 zlatnih plaketa, 3 srebrne i 3 bronzane. Osmi po redu festival ovčarstva na salašu Kinga kod Bačke Topole okupio je u subotu više od 800 učesnika i posetilaca iz zemlje i inostranstva. Bačkotopolski sportista Mikloš Mihajlović je na svetskom prvenstvu u powerliftingu i bench pressu osvojio 4. titulu prvaka sveta u kategoriji bench press row. Narednih dana promenjivo oblačno, sparno i nestabilno vreme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom najavljuju prognostičari. Poštovani gledaoci, pratite dnevnik za sredu 20. maj. Sa mesec dana kašnjenja od 16. maja aktiviran je sistem protivgradne zaštite. Kako saznajemo, u radarskom centru Bajša ubrzano se radi na podeli raketa i popunjavanju 145 protivgradnih stanica, sa koliko ovaj centar brani oko 730.000 hektara u 16 opština Bačke i Banata. Ocenjuje se da je ovaj centar sa trenutno raspoloživih oko 900 protivgradnih raketa jedan od najbolje snabdevenih u zemlji. Rezultat je to dobre saradnje sa lokalnom samoupravom koja je i prošle godine donirala rakete ovom centru, a kako nam kažu, nove donacije se najavljuju i za ovu godinu. Procena je da će do kraja nedelje biti popunjene protivgradne stanice koje su u sastavu ovog radarskog centra, a planira se angažovanje više od 140 strelaca. Protivgradne stanice u opštinama u kojima se očekivala potreba za dejstvom zbog eventualnih gradonosnih oblaka za reagovanje bile su spremne već sinoć, međutim potrebe za dejstvom, kako kažu, nije bilo. Podsećamo da je aktivnost na zaštiti od grada u zemlji počela nakon što je vlada 14. ovog meseca usvojila zaključak prema kojem Ministarstvo finansija treba da uplati 80 miliona dinara Republičkom hidrometeorološkom zavodu da bi mogao da angažuje strelce. Istovremeno je počela i podela novih raketa. A iz prognozno-izveštajne službe Vojvodine upozoravaju voćare koji nisu radili preventivni tretman da su nakon nedavnih padavina stečeni novi uslovi za pojavu čađave krastavosti kod jabuke. Zbog toga je preporuka da se u jabučnjacima odradi tretman preparatima kontaktnim u kombinaciji sa onima koji imaju sistematično delovanje. Nedavne padavine stvorile su uslove i za pojavu fuzarioze klasova pšenice, pa je preporuka ratarima da urade tretman nekim od fungicida. Uprava za kapitalna ulaganja Vojvodine objavila je dva poziva lokalnim samoupravama na teritoriji pokrajine za učešće u javnim konkursima za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti razvoja sporta, uključujući školski sport kao i oblasti energetske efikasnosti. Javni konkursi otvoreni su do 28. maja do 16 časova. Za oblast sporta predviđeno je 200 miliona dinara, između ostalog za izgradnju i sanaciju sportskih i školskih sportskih objekata. U oblasti energetske efikasnosti namenjeno je 120 miliona dinara za projekte rekonstrukcije i sanacije termičkih omotača, termotehničkih instalacija i postrojenja za proizvodnju toplotne energije na objektima u javnoj svojini, kao i izgradnje postrojenja za korišćenje obnovljivih izvora energije u javnoj svojini i za projekte rekonstrukcije i sanacije javne rasvete. Detalji su objavljeni na sajtu pokrajinske vlade. U okviru prvog takmičarskog dana 54. muzičkog festivala Dece Vojvodine u nedelju je u sali osnovne škole Nikola Tesla nastupilo po 10 dečijih horova i orkestara kojima je ukupno podeljeno 11 zlatnih plaketa, 3 srebrne i 3 bronzane. Srpski kulturni centar Vuk Stefanović Karadžić i Bačka Topola tom prilikom su ugostili blizu 600 dece iz Celenče, Uzdina, Alibunara, Crepaje, Vladimirovaca, Stare Pazove, Rumenke, Odžaka, Novog Sada, Kule, Bačkog Petrovca, Sremske Mitrovice,
Nove Pazove i Gunaroša, dok je našu opštinu predstavljao samo hor osnovne škole Dožo Đerđe iz Gunaroša, koji je osvojivši 71 poen, zaslužio bronzanu medalju. U okviru nedeljnog koncerta folklornih ansambala u velikoj sali osnovne škole Čaki Lajoš od 12 časova nastupit će mlađe folklorne grupe, a od 15 stariji uzrast. U Savez amatera Vojvodine Pokrajinskog zavoda za kulturu organizaciju festivala nose i opština Bačka Topola, odnosno Srpski kulturni centar Vuk Stefanović Karadžić. Pokrovitelj je Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje. Sedmu godinu za redom Muzej Bačke Topole se priključio Evropskoj manifestaciji Noć muzeja. Ovogodišnja centralna tema celovečernjeg programa bila je restauracija, a posetioci su bili u prilici da uzmu učešće u radionicama, ali i da razgledaju izložbu i prezentaciju o procesu restauracije, dok je večer zaključeno koncertom krajem prošle godine formiranog kamernog orkestra Melodija pod vođstvom Jožefa Gala. Za decu je organizovana likovna restauratorska radionica koju je vodila grafičarka Aleksandra Petromarkov. Usledila je prava atrakcija i fotografisanje, a cijela atmosfera vratila je na trenutak prisutne u vreme baroka. Ideja je došla tako što sam ja radila sa decom u školi i njima se isto svidjelo. Tada je bila neka druga tema za Uskrs, za Božić, ali mislim, pošto je bilo veoma uspešno, onda sam eto tako predložila koleginici Hargit da ipak radimo i ovdje to. Restauratorka Subotičkog muzeja Žužana Korhec-Pap potom je učesnicima prezentacijom približila tajne restauracije i predstavila faze njenog procesa. Tom prilikom otvorena je i njena autorska izložba pod nazivom Umetnost restauracije, u okviru koje je među restauratorskim panoima predstavljena i jedna velika slika dobro poznata ovdašnjim katoličkim vernicima. Reč je o slici Pohođenje, nastalo je 1888. godine, čiji je autor Janoš Reman. Ovo delo nastalo je u toku obnove katoličke crkve Pohođenje Device Marije, a u ruke restauratorke dospelo je 95. godine. Nekoliko meseci je trajala restauracija, ozbiljna konzervacija sa rekonstrukcijom nosioca, podloge i bojenog sloja, ali od onda pa ništa se ne menja na toj slici, znači dobro je urađeno. Za kraj večeri 20 članova pretežnog udačkog orkestra u okviru svog prvog zvaničnog koncerta izvodilo je dela Mozarta, Beethovena, Offenbacha. Na današnjem programu smo imali u prvom delu klasičnog programa Mozarta, malonoćnu muziku, treći i prvi stav, pa od Beethovena, Nemačke igre i Čajkovskog. A u drugom delu smo imali malu lakšu muziku, imali smo bluza, ragtime od Scotta Joplina, kao kankan od Offenbacha, i od Piazzolle, Libertango i slične. Bačko-topolsku noć muzeja otvorila je članica opštinskog veća zadužena za kulturu, Ana Kišimre Serda, koja je tom prilikom istakla da manifestacija ovog tipa treba da se organizuje češće. Ja mislim da je noć muzeja jedna dobra manifestacija i trebalo bi češće da se organizuje ovakva manifestacija. Jer je interesantno to što smo uveče u muzeju, a uveče je između noći i dana i to je veza isto tako kao što je muzej kao mesto, veza između prošlosti i sadašnjosti i tu se mogu naći ljudi koji u jedno vrijeme učestvuju i u prošlosti i u sadašnjosti. Noć muzeja je manifestacija koja se od 1997. godine održava u više zemalja Evrope pod različitim varijacijama osnovnog naziva i u različitim terminima, a ponegde više puta godišnje. Osmi po redu festival ovčarstva na Salašu Kinga kod Bačke Topole okupio je u subotu više od 800 učesnika i posetilaca iz zemlje i inostranstva. Festival je uz dobro raspoloženje obeležio i veći broj izlagača na izložbi ovaca i koza i proširen broj takmičarskih disciplina. Na festivalu je bila i naša koleginica Snežana Radovanović-Petrović. U prijatnom ambijentu Salaša Kinga 16. maja živo je bilo od ranih jutarnjih sati. Na osmi po redu festival koji se održava u ovom okruženju, a 13. u nizu, čuvari tradicije, takmičari i izlagači kao i ljubitelji dobrog zalogaja,
Stigli su iz Sombora, Apatina, Gornjeg Brega, Mikićeva, Čenaja, većeg broja naselja Bačkotopolske i Maloiđoške opštine, ali i Ukrajine, Slovenije, Mađarske. Po rečima predsjednika udruženja odgajivača ovaca i koza Bikara Vrbas Vladimira Kankaraša, efekti ovakvih festivala su vidljivi, a povećanju broja ovčara verovatno bi doprinela mogućnost proizvodnje i plasmana mlečnih i kiselomlečnih proizvoda od ovčijeg mleka. Mogu samo da vam se pohvalim da sam bio iznenađen prošle subote u Tomaševcu, da je bilo 30 i nešto kaveza, bilo jako puno Rumuna koji su zainteresovani za kupovinu naših pripadnih ovnova. Najviše su tražili ovnove. Jako mi je drago. Mogu da vam kažem i što se tiče vune, vunu smo skoro svu prodali preko našeg udruženja koje je radio, bila je vuna 90 dinara, Viteberg, Ile de France i ove plemenitije rase. U kom pravcu su one otišle? Pa one su otišle u pravcu Turske, u pravcu Kine. Želili bi da privučemo što više mladih ljudi da se bavi ovim poslom, upravo zbog toga i ove manifestacije služe za to. Mi pre, na primjer, 10 godina nismo imali ni jednu mašinu za šišanje ovaca, a sad skoro sva udruženja su nabavili te mašine i jako se lepo to ošiša i brzo se ošiša. O kom broju grla možemo govoriti, recimo sad u Vojvodini ili Srbiji, koliko su vam bliski ti podaci? Za Srbiju ne mogu da vam kažem, za Vojvodinu mogu da vam kažem da je negde od 130 do 150 hiljada ovaca da ima. Znači, perspektive ipak i bi trebalo da bude u ovom vrsti uzgoja, vi ste to nagoveštavali pri našim prvim susretima. Pa ja evo i danas nagoveštavam velike, evo vi danas ne možete ovde, u stvari gde god odete i u koji hoćete market da odete, ne možete da kupite nikakve proizvode što se tiče ovaca. Znači, trebala bi neka prehrambena industrija da se prihvati ovoga, ja znam da je spor obrt toga, ali morat će neko to da radi. Naše udruženje je već počelo sa Miroslavom Gabrićem iz Subotice da uvozimo ovce za mužu, uvezi smo iz englesku muznu ovcu koja daje malo veće količine mlijeka, tako da bi prešli na proizvodnju nekih kiselomlečnih proizvoda, što je stalni nedostatak i jednostavno toga nema. Znači, jednog čega nema, to je i profitabilno. Uz već standardne takmičarske kategorije, ručna i mašinska striža ovaca, najbolji kotlić, ražanj, saće i domaća peciva, žiri ove godine ocenjivao i najbolje rakije, vina, domaće sokove, najuređeniji štand. Organizatori su se potrudili da goste prijatno iznenade dolaskom poznatog pevača Zvonka Bogdana na otvaranje festivala i obezbede celodnevni muzički program. Opširnije o ovom festivalu govorit ćemo u emisiji Naša ravnica u petak 22. maja. U subotu u čitaonici biblioteke u terminu od 8.30 do 10 časova održat će se još jedna kreativna radionica pod nazivom Vilenjaci u kući Vilenjaka. Deca uzrasta od 4 do 7 godina radit će sa priborom za pisanje, crtanje i lepljenje. Cena učešća za jedno dete je 150 dinara, za dvoje dece iz iste porodice 250. Rok za prijavu je do 22. maja do 14 časova, a može se obaviti lično u prostorijama biblioteke putem telefona 711-725 ili na mail adresu bibletop@bibletop.org. Majska radionica za decu uzrasta od 8 do 12 godina priprema se također za 23. maj u čitaonici biblioteke. Trajeće od 10.30 do 12 časova, a za to vrijeme polaznici će raditi sa makazama, flomasterima, lepkom i bojicama. Cena učešća za jedno dete je 150 dinara, a za dvoje 250. Prijave se obavljaju u prostorijama biblioteke. Centar za socijalni rad opština Bačka Topola Mali Iđoš izlazak saradnika u naselja opštine organizuje i tokom ovog meseca. Danas su radnici te ustanove bili na Kriva i u Bajši u prostorijama mesne zajednice, a sa njima je razgovarala Zorica Mastilović, odnosno Dragana Pavićević. Nakon toga sutra u Staroj Morevici će u isto vrijeme na terenu biti Ljiljana Popović. Građani se očekuju u kancelariji mesne zajednice. U petak će u mesnoj zajednici Pačir biti Zoran Prica. Na osnovu aerobiološkog ispitivanja koje obavlja Zavod za zaštitu zdravlje, u vazduhu se još od protekle nedelje registruju visoke koncentracije polena trave. Ove nedelje su visoke i koncentracije polena bora, a visoke koncentracije polena mogu izazvati veoma jake alergijske reakcije kod osjetljivih osoba.
Nakon do sada postignutog jednog svetskog rekorda i osvojene tri titule svetskog prvaka u bench pressu u američkom gradu Atlanti 2011. u finskom gradu Tampere 2013. i prošle godine u austrijskom gradu Telfsu, baškotopolski sportista Mikloš Mihajlović je na svetskom prvenstvu u powerliftingu i bench pressu, koje je u Ukrajini održano od 14. do 17. maja, osvojio svoju četvrtu titulu prvaka sveta u kategoriji bench press do 125 kg. I na kraju dnevnika najava prognostičara. Narednih dana promenjivo, oblačno, sparno i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Više padavina biće u severnim i severozapadnim predelima, gdje će biti i svežije vreme. Lokalno se očekuju grmljavinske nepogode sa gradom i olujni vetrom. U Košavskom području duvaće pojačan jugoistočni vetar, a na jugu Banata povremeno jak. Očekuje se nepovoljan uticaj biometeorološke situacije na hronično obolele osobe i meteoropate. Najizraženije tegobe mogu osjetiti kardiovaskularni bolesnici i asmatičari. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom i glavobolja. Oprez se savjetuje učesnicima u saobraćaju. Bio ovo dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala vam na pažnji i prijetan ostatak dana.